Dobar dan, sa nama u studiju su Aleksandar Dučić koji je osnovao Srpski studentski klub na Otavskom univerzitetu i Ana Živković koja lokalno volontira za organizaciju 28. jun. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Saša, Srpski studentski klub je organizovao otvoreni sastanak sa Filipom Filipijem. Kako je protekao taj događaj i kakvi su tvoji utisci za organizaciju 28. juna? Pa taj meeting je bila odlična prilika da bi vidjeli šta su objektive te organizacije, da više učimo šta u suštini šta se radi tu. I on je nas obavestio fino kako bi naš klub mogao da se tako pomaže i kako bi se mi usklapili sa te objektive. Ana, ti si organizovala neprofitnu žurku sredinom novembra u Otavi, od koje su svi prihodi išli za organizaciju 28. jun, koja ima neke humanitarne projekte. Kako je bilo na žurci i koliku donaciju ste uspjeli da skupite? Da, kao što ste rekli, sredinom novembra sam uz pomoć svojih bliskih prijatelja organizovala jednu zabavu. Prvenstveno cilj te zabave je bio da se promoviše organizacija 28. jun o kojoj ljudi nisu toliko znali u ovom regionu. Tako da moram da naglasim da je ta zabava bila i više nego uspješna što se toga tiče. Odziv je bio dovoljno dobar. Suma prikupljenog novca je bila skromna u odnosu na velike donatore, što naravno ne umanjuje njenu vrijednost s obzirom da smo pomoću toga uspješno obavljamo pripreme za naš drugi projekat o kome ću vam pričati malo kasnije. Ja želim također da iskoristim ovu priliku da naglasim da imamo veliku podršku naših velikih sportista kao što su Vlade Divac, Milorad Čavić, Marko Jarić, Ana Ivanović, Novak Đoković sa kime i direktno sarađujemo. I ne mogu da zaboravim Emira Kusturicu koji nam je velika podrška i koji će također biti tu kada drugi kontejner bude stizao u Višegrad u izbjeglički kamp. Ana, da li ti planiraš da organizuješ dodatne neke humanitarne događaje u Otavi? Da, naravno. Upravo sada radimo na tom našem drugom projektu uz pomoć gospodina Samardžića koji je vlasnik jednog od naših restorana ovdje u Otavi, koji nam je ustupio banket halu svog restorana. Tako da ovim putem moram da mu se zahvalim. Dakle, taj naš drugi projekat je zabava koju organizujemo 8. marta, tačnije rečeno na Dan žena, u restoranu Grillmans u Otavi. To će biti jedna zabava koja je istovremeno i za mlade i za starije, tako da ovom prilikom želim da pozovem sve ljude koji mogu da nam se pridruže i da dođu da zajedno uz dobru večeru i dobru muziku podrže 28. jun. Karte će biti u prodaji na ulazu, također i u svim našim lokalnim prodavnicama. Ako imate bilo kakva pitanja, možete mene direktno da kontaktirate putem Facebooka ili direktno preko zvanične stranice 28. juna. Tako da kogod može dođite, pridružite nam se 8. marta da zajedno proslavimo i moram da napomenem da naravno sve donacije idu za 28. jun. Toliko od nas za januar. Nadamo se da ste uživali u prvoj epizodi 2013. godine i u razgovorima sa uspješnim ličnostima iz srpske dijaspore. Za sve informacije o srpskoj televiziji Otava pratite našu Facebook stranicu na adresi facebook.com/SerbianTVOttawa ili Twitter nalog na @SerbianTVOttawa. Također možete gledati cele epizode STVO na YouTubeu na adresi youtube.com/SerbianTVOttawa. Uključite se